Već godinama unazad osnovna škola Rajek Pavićević može da se pohvali postignutim rezultatima na opštinskim, okružnim pa i republičkim takmičenjima. Direktor škole Dragan Jovanović je mišljenja da učestvovanje dece na raznim takmičenjima predstavlja neki vid motivacije svima koji na njima učestvuju. Preko 50 učenika ove škole učestvovalo je na okružnom takmičenju, od kojih se osmoro plasiralo na republičko takmičenje. Pa ove godine iznenada su nam krenula, tako da kažem, takmičenja, korona, dozvola, sve ubrzano je bilo. Kolege nastavnici su tokom godine radili vredno sa djecom, dosta djece je uzelo učešće u takmičenjima. Preko 50 učenika je bilo na okružnim takmičenjima i od tih 50 na republičkom takmičenju smo imali 8 učenika. Jedan odličan uspeh učenice Tijane, malo pre pričala, skromna je, 19 bodova od moguće 20, drugo mesto na republici, stvarno divan uspeh. Sve čestitke svoj deci i svim kolegama koji su učestvovali u stvarno divnom uspehu. Pa bukvalno smo iz svih predmeta gde smo dobili pozive za učešće, gde su organizovane takmičenje i fizika i biologija i hemija i matematika, istorija, geografija, da se ne ponovim negde, da nekog ne izostim, iz svih bukvalno predmeta, naročito iz sportskih aktivnosti gde smo mi bili domaćini opštinskog takmičenja. Naša ekipa je grupno, dečaci su učestvovali na međuokružnom takmičenju, odnosno okružnom takmičenju. Tu su i kolege, ajte da ih pomenu, iz Svetog Save, devojčice se plasirale na okružno takmičenje. Imali smo uspeha devojčica na međuokružnom takmičenju, znači bila je četvrta na 600 metara, a i dosta dečaka je uzelo lep uspeh na tom takmičenju. Bila sam na fizici i tu sam dobila pohvalu. Na hemiji treće mesto i na srpskom prvo. A na srpskom si bila i na republičkom, je li tako? Da. Kako je tamo bilo? Pa, bilo je prilično teško, ali osvojila sam drugo mesto. Ja sam bila na takmičenju iz srpskog jezika, tu sam osvojila treće mesto i bila sam na takmičenju iz hemije, tu sam također osvojila treće mesto. Bila sam na takmičenju iz srpskog na kom sam osvojila treće mesto i na takmičenju iz geografije na kom sam također osvojila treće mesto. I kako je bilo na takmičenju? Pa, na srpskom je bilo super, na geografiji bilo malo teže, ali ipak isto bilo odlično. Ja sam Kristijan Radovanović, učenik sam 7. razreda, išao sam na takmičenje iz geografije i osvojio sam 3. mjesto na okružnom takmičenju. Bilo je 90 poena potrebno da se ide na republičko, ali ja sam imao 73.